poštovani gradonačelniče, poštovana predsjednica Eto mreže, vaša ekscelencijo i ambasadori i predstavnici ambasada. Uvijek mi je zadovoljstvo da budem u Pirotu i da vidim koliko ovaj projekat napreduje iz godine u godinu, koliko znači ženama koje učestvuju u njemu. Zadovoljstvo je grada Sombora da učestvuju u projektu koji za svoje prioritete ima osnaživanje žena, ruralni razvoj i zaštitu baštine. To su naši prioriteti. Nadamo se da će kolonija nastaviti da raste. Radujemo se naravno i nastavku saradnje sa gradom Pirotom u drugim oblastima i nadam se da ćemo se svi videti na jesen u Somboru.